Danas 12-godišnjoj Ani Vasjelić karcinom je dijagnostifikovan kada je imala svega 3 godine. Sa bolešću se hrabro izborila, a sada učešćem na modnoj reviji simboličnog naziva U novom životu srcem za iskru podršku pruža svima onima koji se sa nekom od opakih bolesti trenutno suočavaju. Ja sam imala tumor na bubregu kad sam imala samo 3 godine i sa ovim hoću da danim podršku svima koji sad prolaze sa tim i nadam se da svi ostaju pozitivni i da će izboriti sa tim. Ovom prilikom gradskim parkom u nedjelju 3. jula prošetat će Tesličanke i Tesličani koji su se borili i izborili sa nekim od oblika karcinoma. Radi se o manifestaciji koja ima za cilj da ljudima koji su oboljeli od karcinoma i ljudima koji se trenutno bore sa ovom bolesti da damo jednostavno podršku, da im budemo vjetar u leđa, da im jednostavno damo do znanja da život ide i dalje posle ove bolesti. Kažu da hrabrost i plemenitost nerijetko idu ruku pod ruku. Tako je bilo i ovaj put. Sav prihod od dobrovoljnih priloga prikupljenih tokom revije, Tesličani su namijenili roditeljskoj kući Iskra, kući koja je privremeni dom za djecu oboljelu od karcinoma. Podrška nam je trebala dok smo se borili. Podrška nam treba i danas. Dođite nam 3.7. u 19.00 u gradski park na našu manifestaciju srcem za roditeljsku kuću Iskra. Hvala vam od srca.